Poštovni slušalci i gledalci radio televizije Stara Pazova, emisija Legende sporta. Danas će vam predstaviti Zorana Avramovića, direktora Crvena zvezda marketing u Beogradu. Mi se nalazimo u prostorijama sportskog društva Crvena zvezda i razgovarat ćemo sa gospodinom Avramovićem koji sigurno kada je reč o marketingu spada među žive legende, tako da kažemo, sporta. Danas je još uvijek aktivan i ja se nadam da će tako još dugo biti. Pričat ćemo i o marketingu, ali pričat ćemo i o sportu s obzirom da je on angažovan u sportskom marketingu, ako tako mogu da kažem. Dobar dan, dobrodošli na radio i televiziju Stara Pazova i za početak, uz zahvalnost što ste prihvatili da budete naši gost, ja bih vas zamolio da nam kažete kako kreću vaši sportski početci, odnosno gde i kada, s obzirom da ste se i bavili sportom, gde ste počeli i koji je to sport bio? Pa ja sam, dobar dan, prvo pozdrav vašim i slušalcima i gledovacima i hvala vam na Na tome što ste i vi našli vremena pa došli u Beograd i sad nije lako ni doći ovdje do kancarije pored radova. Pa ja sam još u 1974. godine počeo da igram košarku. Sutjeske ispoče igraju na no, 3-4 godine. Bilo je to lijepo vrijeme. Skoro smo došli do druge lige. Onda sam došao na studiju u Beograd iz Beograda sam se vratio u Sarajevo gdje sam imao zadovoljstvo i sreću da počnem da radim u Holiday Inn Hotelu kao jedan od prvih PR menadžera prije olimpijade i za olimpijadu i stekao sam stvarno dobro iskustvo i dobru školu morao proći oko to. Tad se to i nije zvalo ni sportski marketing, tad nije bilo ovoga što je danas. Imao sreću da upoznam neke odgovorne ljude iz ABC-a koji su tada prvi put prenosili uživo iz Sarajeva olimpijadu, sve ono što je tada moglo biti sa ovih prostora stekao neka određena iskustva koja su bila važna da se zapamti kako i kojim putem se može ići kroz sport i nakon toga Nakon četiri i po godine došao odmah u Crvenu zvijezdu ovdje u sportsko društvo gdje je tad se to zvala zvijezdina agencija. Počeo raditi kao rukovodila sportskog marketinga, bili smo drugčije organizovani. Je to tada, znači to je negdje 88-89. godina ja sam tu u Crvenoj zvijezdi. Imao zadovoljstvo i sreću da u Crvenoj zvijezdi upoznam ozbiljne zaista i sportske velike legende od Cvetkovića, Đajića, Boričića s kojim sam uspostavio dobar odnos. Prije svega smo se ovdje upoznali kroz klub, a nakon toga je upravo će sad biti u augustu 20 godina kako radim sa Odbojkaškim savezom Srbije, bukvalno 20 godina. Imao zadovoljstvo da tu steknem velika iskustva i na neki način da vidim da je sport jedna lijepa djelatnost, ali iz dana u dan shvatam da baviti se sportom, ići kroz sport nije ni jednostavno ni lako, jer sport dijeli upravo sudbinu društva u kome se razvija i nastaje i čini mi se da smo upravo sada, negdje 2015. u jednoj zanimljivoj, ja uvijek želim da gledam optimistički dobroj godini kada će se neke stvari desiti i da će sport Srbije, sport Srbije zvezde u nekoj budućnosti krenuti boljim putem. Ispričajte nam malo tu vašu košarkašku karijeru koja je očigledno kratko trajala, ali verovatno je bilo zanimljivo. Pa, kratko je troja trajala naliko koliko u malom gradu kakav je Foča ovaj, igrao se futbal, košarka i odbojka. Futbal je bila sutjeska, košarka isto sutjeska, Maglić je bio odbojka naj, najrazvijeniji. Imao sam tada sreću da s Željko Marko i s Radmanom Željko koji je došao do prve lige, igrao je u dobrim, dobrim klubovima, ja sam igrao kod nekog beka. Imao sam veliko veliko iskustvo da, da, da sam žurio u školu i to je mali grad, ono što danas vidim da nema. Znači, trenira se, ide se škola, kuća i zabava je najveća bila, bavit se košarkom. I prilično mi je dobro to tada išlo, međutim, predispozicije da bi se napravio nešto veliko, valjda sam imao možda i dovoljno talenta da shvatim da, da tu ne mogu neke stvari. Došao sam u Beograd na studije, još malo sam igrao na Karaburmi, ali sam prepoznao da to vrijeme ne mogu podijeliti zajedno fakultet i ovo nije to bio neki veliki talent, ali u svakom slučaju temelji koji su tada kod mene u glavi postavljeni da kroz sport se može ići naprijed su bili veoma, veoma značajni i evo danas sam tu. Foča je inače poznat kao mali gradić u Bosni i Hercegovini, ali izuzetno sportski gradić. Ja ću pomenuti samo braću Papricu koji su nekad igrali u Željezničaru i Sarajeva, naročito Rade koji je bio ovako prilično popularan i dobar futbaler. Apsolutno, dobro ste i Paprice radi, bio dobar igrač, igraju u želji dok su došli sa onim videotonom kad su izgubili onu utakmicu, a osim toga bili su bio Ivanović, bio je Mladen Furtula koji je bio u Partizanu, Rešat Kunovac koji je također isvoče bio u Partizanu i sarađuje dobro sa Radom i Antićem. Tako da mislim da da bila je jedna divna priča u Foči, zvala se Partizanska olimpijada. Mi djeca iz Foče smo znali da dolazi svakog maja reprezentacije svih i svih tada republika. mnogo čemu je to bio pionirski pokret. Ja sam nakon toga već 11 godina napravio neku malu, malu organizaciju koja se zove Football Friends, pa pravimo na ideji toga slično neke turnire omladinske i okrugle stolovi i dekšavanja sa djecom iz bivše Jugoslavije u Foči svake godine. Tako da, da je taj trag sportski ostao i mislim da Foča kao mali grad ima naravno probleme koji su svuda prisutni ekonomske ove ilone, ali... Nije, nije bila više u prilici da, da se maksimalno razvijaju, da pošteže rezultate, ali dobri futbalera, recimo radi Krunić, sad moma koji je krenuo iz Foče, ima sin Radmila Mihajlović, ono s Radmila Mihajlovića, sve je to na neki način jedan finiji traga koji je Foča ostavila i mislim da kroz sport još i sport i splovarenje najduže i najljepše živi Foča u čitavoj našoj regiji. To znači da se u Foči dobro i kvalitetno radilo, a nije se samo treniralo i ono iz zabave bavilo sporta. Pa naravno, mislim da je, da je baš to bilo, to neko vrijeme kad... To je drugčije vrijeme. Ne, danas niko ne stiže da o tom vremenu malo više i priča, možda čak i piše. Mi smo malo, je vi ste jedna od rijetkih televizija koja je odvojila vrijeme da na ovaj način široko priča, da ne skraćuje. Svi smo nešto ušli u neku varijantu da se razgovori skraćuju, da nam za sve treba digest, treba na kratko. Upravo ovo što vi sad i potencirate. Dakle, živjelo se na jedan drugi način živjelo se možda sporije, sporije da, da je sve bilo povezano i tog sporta nije bilo para i očigledno da novac je donio mnogo, mnogo promjena, naravno, nabolje u svjetskom sportu. Međutim, donio neke probleme, tako da danas se i baviti sportom ne može neko dijete da nema novac, da se ne plati za članarinu, za odlazak na trening, dolazak s treninga. U naše vrijeme sve je to bilo mnogo drugčije nije se padalo na pamet da se plaća za ta sva treniranja, za sve to što se radilo. A s druge strane, imali smo, imali smo odnose sa svima s kojim si igrao tada u to vrijeme, te velike, neke velike za naše utakmice, ta rivalstva koja se postojala. Sve se to na kraju završavalo na jedan dobar način ili u kafiću ili u razgovorima koji su se vodili. I ovo danas kad je prošlo, ne znam, tolike godine, 35 godina, ostali su neki odnosi s nekim ljudima. Možda će neko, ne znam kad prođe od današnjeg dana, 20-30 godina ovi klinci zašto treniraju, imati tu vrstu odnosa, ali ne gleda se da li se uspio preko toga, nego se gleda da li se napravi ugovor, da li imaš da, novac oko toga što ja razumijem. Jer danas se je sportoviše malo ko, u stvari skoro niko ne bavi da bi mu neke druge vrijednosti se osim probudile, pronašle, osim da je to postao posao i kad imaš svoj posao, onda gledaš da egzistenciju obezbjediš i u tom svom obezbjeđivanju egzistencije možda gaziš mnogo i tebe gazi. Tako da je to jedna ozbiljna sociološka priča, sport i ono što je bilo prije, apsolutno da današnje djece svoje djece teško čovjek može objasniti da je tako vrijeme postao. Kakvi su uslovi bili za rad u tadašnje vreme s obzirom na tako veliki broj talenata i vrhunskih asova koje je Foča iznedrila? Pa ja mislim da, da su uslovi bili iz današnjeg aspekta izvaredni. te znači, postojala je sala, što je uvijek osnovno. Postojali su trak tereni, govorim za neke druge sportove. Postojali su profesori fizičko koji su to voljeli, koji su bili isto vrijeme i treneri koji su nas vodili kroz to. Na, tada u tim godinama nisam uopšte razmišljao da da može na neki način bolje. Znači, uslovi su bili izvaredni. Svi smo imali istu polaznu tačku i ovi koji su talentovani, oni su napravili karijeru. Mi manje talentovani smo ostali. Ostali smo možda da se bavimo nekim drugim stvarima. I mislim da taj neka receptura kako se može razvijati. I danas se evo gledam ono što radi naše ministarstvo da lokalna samuprava, to je sad taj termin, može i treba da bude osnov razvoja sporta, kluba. I veoma sam siguran da upravo taj koncept, taj recept će morati i moći još bolje da, da zaživi i da ćemo na taj način što više bude sporta obezbijeđeno da se bavi, da će svima biti bolje. Jer odjednom u svim, danas kad gledate, kad analizirate mnoge veoma velike sportske ličnosti koji su zaista imaju taj prefiks legende, da vidite na način kako su i kad su počinjali, da je uvijek talent naravno veoma značajan. Talent je znači, ključna stvar, ali što kažu, ako nema rada, on može da ostane na nivou ovaj, soli, da ništa ne bude od tog talenta. Mnogi su imali talenta, su imali mogućnosti da se radi i razvija i definitivno svi ti talenti su razvijeni. Mi smo stekli naciju u sportsku ime, upravo ti talenta koji su se razvijali na taj način vrlo, vrlo skromnih uslova, ali se znalo i moglo raditi u mnogim elementima stara juga, sad već Srbija, možete reći, je bila pionir u organizaciji, pionir u načinu rada i želio bi da se to na neki način što više vredno i da mi budemo svjesni da mi mnogo toga znamo bolje od drugih, da su nam potrebni samo malo stabilnosti, strpljenja i više ovih razgovora da se kaže da se do nekih rezultata nema prečice. Do rezultata nema, ne postoji prečica, mora se ispoštovati, tako reći sve što je put, a u sportu se to najbolje zna jer veličina sporta je da je on, egzaktan, jer u sportu su egzaktne mjerile uspjeha. Znaš, kad se takmiči, postoji pobjeda. E sad, kako se pripremiti za vrijeme kad nema pobjeda? To je uvijek najteže. Pomenuli ste profesore fizičkog vaspitanja kao ljude koji su decu usmeravali e, u sport. Jeste vi imali tu sreću da vas jedan takav profesor usmeri prema košarci ili ste jednostavno sa društvom krenuli? Pa, pa krenulo se to jednostavno. To je bilo tada vrijeme 74 godine kad se to kretalo, bili smo velika košarkaška nacija, sve skupa. Drugo, što tada je, ako se, kad vraćamo film toliko unazad, postojalo je nešto što se zvalo redovnost TV termina, što se danas, nakon tih ovih godina, kad gledate Ligu šampiona u futbalu, vidite da je ona svakih 14 ili 7 dana u 20 i 45. I znate da je tada i sad razlikaju tada milioni, stotine miliona, milijarde ljudi sjede kraj televizora i gledaju. U ono vrijeme, U 16.30 je bio prenos košarke, recimo. Na, na to ta nije bilo neki, bila je televizija koja se gledala jedna jedina, što kažu, dva kanala i u pola pet se prenosio košarka, da li je bila ona iz Oriolika ili bila iz Sarajeva. I znao se termin kad se gledalo to, znalo se Sve mu se tada mnogo drugčije pristupalo i što se imao više veliki sportista, više uspješnih košarkaša ili futbalera, onda su i što ti je bliže, tako se sticao popularnost i tako su djeca počne da se bave. U to vrijeme čak bude svjetsko prvenstvo u stonom tenisu, pa mi kod djeca igramo po tim svim gradovima, ja sam siguran kao što je bilo u Foči, u svim gradovima u bivšoj jugi to bilo, onda se igra taj stoni tenis i onda se razvijao, taj odnos prema nečemu popularnosti se dizala na jedan institucionalni nivo. To tad nije imalo nazive koje danas ima o brandiranju sporta, o TV pravima, o televiziji. Sve, je, sve imalo je drugčija imena, međutim sadržaj u stvari bio isti. Propaganda jednog sporta se radila na najjednostavniji način. Znači imao se državnu neku državnu televiziju, pa se ne znam, nedeljom u 10. ujutru 11. prenosio boks, pa si imao popodne, imao si košarku, pa si imao futbal, a tad je futbal te velike utakmice zvezda, partizan, dobro se sjećam da su se tad ponosili zvezda naročito što ne da prenos ne da prenos da bi ispoštovala navijače koji delaze ne znam od Foče Knina i odakle već da bi gledali jer je bio odnos prema onima koji su uživo dolazili to je ta bila ogromna privilegija moj otac je Dobro sam zapamtio putovo ispoče tada da gleda i Zvezdu Faro, zverza, Zvezda, Karlsai, sve te velike utakmice, to se putovalo, to se pripremalo, znači ide se vozom do Višegrada pa onda od Višegrada do Beograda, jer je drugo vrijeme bilo u respektu prema onim 11 ili 5, zavisi koliko. I sad danas kad se dođete u vremena koliko se to sve ukrenulo, neka se zabranjivalo u od nas ne ne mora tih 60, 70, 100.000 da ljudi je bilo ispoštovano koji su imali to bogatstvo koje se zvala karta za zvezdenu utakmicu. Ostali su imali radio, radio El Marka Marković ili Jordana da slušaju kako će objasniti, a mi drugi smo mogli da čekamo ko je uživo. Ja imam sreću da mi otac uživo se vratio pa priča šta je bilo. A sad imate vrijeme kad Najveća vrijednost je imati vrijednost proizvoda koji se zove sportski događaj, moći ga upakovati, ponuditi i prodati televiziji da prenosi. Znači ti više je nevažno da li će doći 5 ili 10.000. Uživo važno je, naravno da je važno, ali govorim generalno za biznis, a on, važnije je ovo okolo kako će se organizovati prenos, ko će ga kupiti, šta će i tako. Na tom se mogu možda najviše mjeriti razvoj sporta upravo u tom elementu. Kako je kod nas nekad bilo Ponosni su bili zvezdaši što njena uprava kaže ne može biti prenos. Pa onda da li je Nikola Bugarčić dozvolio prenos? Nije. To su sve bile fame u kojima se pričalo, pričalo. I tako ja mislim, zvezda sticala ugled velikog kluba koji je respektovao svoje navijače, one koji dođu i sad se svjedoci danas da se, ne znam, par utakmica možda traži karta više u futbalu. U basket imao sad sreću ogromnu sa izvarednom kampanjom u Euroligi, dobrim utakmicama s Partizanom, pa se tu utražila karta više. Mi moramo da se izborimo da karta više, za punu stadion i punu doranu, uopšte ne znači manjak ako imate dobro opredeljeno ovo sa TV pravima. Onda je to uspješan sportski proizvod kao što je Liga šampiona. Puni stadioni i milijarde koji gledaju taj sport. Jeste imali u to vreme kad ste počinjali da se bavite košarkom, jeste se opredelili za taj sport nekog uzora s obzirom da je košarkaška reprezentacija tada bila vice šampiona no, sveta sve, u Portoriku? Moka je bio na neki način svima nama. Moka i Duci, to je ta bila To je to bilo vrijeme kad se, kad se gledalo taj, taj šeretluk u najpozitivnijem smislu riječi, ta, to sportsko nadahnuće, doza drskosti, bezobrazkosti. Svi smo pomali željeli da budemo kao moka, upravo ta generacija. Svi su oni bili, evo vi ste se dobro isjetili, svi su oni bili apsolutno model kako bi se moglo razvijati. Kao što vidite, poslije toga, evo sad snimaju i filme, upravo se okreće, upravo se okreće ka tome da je košarka kao sport imala sreću, da imala sjajne promotore i da sad mislim da se vraća to vrijeme opet da da košarka iz Srbije će postati veoma veoma značajan dio sporta svijeta ne samo Srbije a navijačka strast u Foči i kako se delila pa djela, bilo je bilo bilo je uvijek više znaša Bilo je uvijek, sad sam čuo u posljednjih 10-20 godina, ja mislim, to je uvijek vjezano sa sportskim uspjehom. Partizan je pravi uspjeh u košarci, u futbalu, u rastu generacije ili koliko god hoća bilo u Republici Srpskoj ili ovdje. Taj svijet tamo navija za Zvezdu ili Partizan, nema druga opredeljenja. Bilo je uvijek više, uvijek je bilo više zvezdaša. Međutim, sad, sad pomalo stižu i te made generacije, upravo ponutkane uspjehom i sportista, malo stižu, ali mislim da je zvezdaša i dan danas i dan danas više da su dobro organizovani. Dolazi često ovdje na utakmice, sve velike utakmice ne mogu proći bez njih. Kad ste došli u Beograd, kako ste se snašli iz jedne male sredine u veliki grad? Pa ja sam imao sreću, ja sam došao ovdje da studiram pred je, se u 18. godine I došao, studirao ovdje nakon što sam završio studije. Sa 22 godine ja sam se vratio u Sarajevo iz Beograda da radim i onda sam, nakon toga su me zvali jer sam pokazivao dosta interesovanja. Radio sam neke projekte sa studio marketing delo se tad zvao u Hilendarskoj. To je posle preraslo u Sači i Sači kod Dragana Sakana. I onda je bilo jedna ponuda da dođem ovde da razvijam upravo taj sportski marketing u Agenciju Zvezde. Ja sam imao i tad i Sači i opredijelio sam se ovde da dođem. Došao sam iz Sarajeva u Beograd 80 devete, ja mislim, ali sam u 18. već počeo da sarađujem. Isključivo nikakve ja probleme nisam imao u Sarajevu, bilo koje prirode, osim što sam smatrao da treba ići u, u veći grad. I tad sam već osjetio to da me privlači nešto što se zove sport, jer sam vidio da tu ima da tu ima prostora. Sarađivao sam bio, to je bila agencija OOS-a za prvo, a za sportski marketing sa planicom. Radili smo neke projekte tada, Još sa Monikom Seliš i njenim otcom, prvi sponzorski ugovor koji je napravljen sa kompanijom Miris, kompjuter iz kompjutera, sa njenim otcem od Monike, napravljeno smo neko malo sponzorstvo, malo po navodnike, to je u stvari sve bilo veliko, ali to su neki prvi poslovi na, na planici koji je bio tada svjetski kup, kad su obarani svjetski rekord i upravo sam sa cijelim tim vrhom njihovi radi i saraživao. Ovdje smo imali kompaniju Hisaris Prokuplja koja je vjerovala u priču sportskog marketinga, što je danas jako, jako zanimljivo da se kroz sport mogu tu i kandirani proizvodi kroz voće promovisati. Tako da je to bilo zanimljivo vrijeme i onda sam došao ovdje i nisam imao problema adaptacije jer Beograd je u principu za te četiri godine sam stekao. Ja sam bio četiri godine u Beogradu i još ću ovdje godinu u tako da je moj više od polovine, ubjedljivo više od polovine mog života je u stvari vezano za Beograd, jer Beograd je ta velika svjetska metropola u kojoj za, za, uvijek ima mjesta za još jednog u smislu da, Stvarno znam da pruži ruke, da pokaže i da bude široki. Ja sam u Beogradu se osjećao kao i kad sam došao nakon Sarajeva, kao da sam se vratio kući, jer te četiri godine sa studiranja i studiranja su bile jako, jako lijepe godine, godine koje su, kao i svaki ima divnih uspomena. tad su bile četiri godine tabliranja i vezivanja, recimo za Crvenu zvijezdu, to je ta, to vrijeme kad je bila ekipa Branka Stankovića, ono je utakmice sa Ves sa svim mm. ovde, i tad smo uživali i znate kad u studenskom domu živiš četiri godine, onda je to prijateljstvo iz studenskog doma se ne mogu uporiti nišći. I danas mnogo ti ljudi su uticajni, veliki i političari i uspješni ljudi i viđamo se nekad jer upravo to je bilo vrijeme kad kad iz doma kreneš na utakmicu ide se pješke i da se vrati tako zanimljivo zanimljivo vrijeme i tad je ta i, i ja svom sinu ne mogu to dočarati danas kad pričamo tim o tom vremenu jer stvarno to izgleda malo nevjerovatno ići na derbije sa partizanovcima iz doma, gledati te utakvice zajedno bez ikakvog. Danas smo, mora da smo svi skupa negdje pogriješili. Znate, tražiti opravdanje u vremenu u kojem živimo malo je suviše lako i jednostavno. Negdje smo, negdje smo ispustili neku... Nismo imali vremena da se bavimo i zato sad moramo znati biti mnogo i pametni i dovoljno lucidni da u ovom vremenu nađemo te zajedničke menitelje kada je sport u pitanju. Da, onda nije bio problem uopšte da se ne, po neki zvezdaš nađe na južnoj tribini i obrnuto neki partizanovac na severnoj ili da... Da, nije, nije. Kad ide, Jedan ide sa crveno-belim, jedan sa crno-belim šalom na utakmicu tako i Tako je, da... tako je vrijeme bilo. Ja mislim da se to vrijeme, ovaj, ne znam da li će se vratiti, ali to je živa istina. Jer danas kad vidite, dakle, tome, u tim događajima više od 30, 30 godina, stvarno je 30 godina, prvo prošlo je za tren, A onda tačno može da se izmjeri u ti 30 godina koliko se preko sporta promijenilo vrijeme, koliko se promijenio način života, koliko su neke strasti postali izraženije, koliko ljudi drugšije gledaju na sport, šta je sport. Možda kod nas još uvijek, možda kod nas, donekle malo kod Grka, vidimo u Argentini toga ima, sport je mnogo značajniji nego sami sportski rezultat. Određene ideje, određena saznanja, sve se na sportu i kroz sport razvija zvezda, znači nije više samo sportsko asocijacija, sportsko društvo, klubovi Crvena zvezda, očigledno za određeni, nije to mali broj ljudi, mladih ljudi, predstavlja upravo taj bijeg od prosjeka, možda predstavlja upravo kroz zvezu i sa zvezdom neke ideje mogu se ostvariti, jer ako si jednom bio na, na vrhu svijeta u takvom poslu kakav je futbal, kakav je bila zvezda, onda je s pravom te generacije koje dolaze i koje možda nisu bile rođene kad se sve to one s pravom sad očekuju da jednom kad tad ponovo mogu neke stvari da se promijene. Mislim da je to jedan ozbiljan sociološki fenomen koji je kod nas nije do kraja nikad objašnjen, pojednostavljen je. Mislim, kad se god pojednostave stvari, onda ne ide dobro. Mislim da ne, svaka stvar ima, ima svoje objašnjenje za kojim treba tragati. Iskustvo u Sarajevu za olimpijske igre 1984. godine, kako je bilo? Pa, ja sam, to je ta neka životna sreća da u Holiday Inn je u Holiday Inn hotelu u kome koji je tad napravljen to je bio prvi franšizerski hotel definitivno najbolji u njemu je donesena odluka da je bila sesija Moka i Juan Antonio Samaran je bio upravo smješten tu gdje je bio moj ofis njegov je ofis bio u toku te olimpijade blizu i svi ti ljudi koji su smje čitao međunarodni olimpijski komitet je bio tu smješten bio je pokojni Časlav Veljić ispred generalni sekretar olimpijskog komiteta tada Jugoslavije i tad sam se sa Časlavom upoznao i dugo smo poslije sarađivali. Kad sam se došao ovdje, radili smo, sjećam se Toza Marković, kompanija bila i sponzor za olimpijadu u Barceloni, to je upravo ono, ono tamo za olimpijadu. U Barcelonu su bili sponzori, prepoznali su vrijednosti. Tad nama nije bilo, zabranj, bilo zabranjeno da igramo, ali išli određeni pod znakom ovoga moka. I olimpijada u Sarajevo je bila jedno, jedan spektakl koji se vjerovatno više neće ponoviti, jer ta vrsta srdačnosti i organizacijalne topline koju su ljudi iz Sarajeva, čitava jedna država je stala iza toga i Sarajevo je samo bilo na vrhu te te krune koja se zvala fantastična organizacija. Prvo što je organizacija bila dobra, drugo što je bukvalno snijega nije bilo do otvaranja. To je kao da neko sad kad se sjeti čovjek, bilo je sve suva, onda je snijeg pao kad je trebao, kad se otvorila olimpijada, sutradan je krenuo snijeg i onda sam tu te neke ljude upoznao. Jer misli sve je u pitanju ljudima koji su donijeli upravo taj abc koncept prenos olimpijade i nakon toga išao nakon toga su bile olimpijade Kaljari i Lillehammer i onda su počele te vrijednosti u parama oko zimske olimpijade oko prodaje mi u Sarajevu tada smo smatrali i taj recept evo dan danas treba da se prenese ne samo u Srbiji su sve što je valjalo u turističkoj kulinarskoj sportskoj ekonomskoj ponudi Jugoslavije bilo je tada tu na dohvat ruke Da li su napravljeni i koliki poslovi neki drugi firmi, ne znam, ali znam da smo u Sarajevu tada uspjeli da prestavimo sve što je sve što je vrijedilo i valjalo u tadašnjoj Jugoslaviji. Bilo je dobro predstavljeno na najljepši mogući način svima koji su bili zainteresovani to da vide. Tako da, da to olimpijadi se naučili neke stvari, ono osnovno što i dan danas ja pokušavam da u poslu pokažem, uradim, da li uspijevam, to je naravno pitanje, da je najvažnija, najvažnija komunikacija, Razgovor živi i evo sad smo prošli znači toliko godina od 1984. godine, evo ja danas mislim da je u, sa velikim razvojem interneta, online svega drugog, da će se vratiti vrijeme kad se mora razgovarati, da se mora čuti čovjek, mora vidjeti i da uprkos sve ovom razvoju, sve u ovom kako smo mi počeli naš razgovor, da moramo doći u varijante da se ponovo mora pričati, da se mora mnogo više vremena potrošiti na gledanje u oči na neke najobičnije ljudske stvari, jer ovo smo upravo pretjerali nepoznavajući jedne druge dovoljno, mogu milioni proći oko nas svuda, ali negdje se opet svede na ljudsku komunikaciju. I ovo što ja volim da kažem vrlo često, znači nije sve u milionima na računu, nešto to je kad si u srcu miliona, znači kad umiješ, da govorimo o sportu, kad umiješ da tu upravo da uđeš u srce miliona, da na najljepši mogući način najljepši mogući mači počne zajedno da osjećate te damare, nemire, vremena u kojom živite. Jer ako se ode mnogo u, u milione, u milijarde, izgubit će na kraju ne sport, sve svi ćemo na kraju izgubiti. I mislim da je ovaj veliki biznis koji se razvija naročito oko futbala u svjetskim razmjerama ide ka tom smjeru koliko god nama se činilo da, da je to nemoguće. Sva ta premijer liga i sve te milijarde, oni će morati početi vraćati u zajednicu, morat će početi spuštati cijene karata ukoliko ne bi za ne znam, nekom kratkom vremenskom periodu doživjeli da oni nesretni ljudi koji idu u pabove nikad neće imati para da kupe kartu, oni će postati nezadovoljni, gledat će na ove. Tu se može početi opet praviti neko raslojavanje među ljudima. Tako da je to vrlo zanimljivo i, i, i dođem tu opet do Sarajeva kada kada je sve bilo toplo, ljudski, jednostavno i na to jednostavnosti se napravio imidž jednog rada, imidž jedne države, imidž o srdačnosti, o, o ljudima koji su gostoljubljivi, imidž o tome da, da je dobro imati goste. I sad nakon toliko godina vidite da se počinje, radi se marketing, radi se kampanja, radi se priprema, troše se novac, dolaze novi obrazovani ljudi, znači da bi objasnili upravo te stvari, da treba biti dobar, srdačan, dovesti ljude, dovesti turiste. E pa imali smo takav primjer negdje prije, ne znam koliko je, 40 godina. Je li bilo teško sve to organizovati, tu, taj marketing i sve ono što je bilo potrebno jer nije trebalo promovisati Sarajevo, Bosnu i Jugoslaviju samo kroz sport, kroz zimske sportove koji kod nas, sem Slovenije, nisu nešto bili prilično zapaženi, već trebalo je ponuditi i nešto drugo, iskoristiti priliku bez interneta, mobilnih telefona i sve ove tehnike koje danas imamo svi mi na raspolaganju, onda svega toga nije bilo. Koliko je onda to bilo teško pa, sve pripremiti? Da, pa to je ovo, bilo, je, ja mislim, baš bukvalno vrlo teško, ali s druge strane, kad ste unutra, kao što sad nas dvojica razgovaramo, mi, mi smo tu u tom razgovoru, sad i ovaj razgovor je trebalo pripremiti i sad se sve je onda jedno lako kad se priprema napravi. Tad su ljudi, tad je bilo drugo vrijeme i vjerovali u to što se napravi neki generalni veliki dogovor, onda se dramatično vjerovalo. Polad se od toga da to je jednostavan cilj koji sad treba ostvariti. Organizacija je bila da i olimpijski, međunarodni olimpijski komitet i sve što je bilo oko toga je tad možda počeo upravo tih godina ti godina sa nečim da pokazuje koliko je sport važno i koliko je sport u stvari ipak politika, da politike u sportu je bilo i uvijek će biti, ima je. I oni su samim tim davanjem domaćinstva Socialističkoj federativnoj republici Jugoslavi pokazali da pokazuju određeni respekt prema toj državi i tad bi bila sramota ne znati organizovati. Ali nešto što su bile male zakonitosti biznisa. Dakle, imali ste onog vučka, imali ste znakon u pahuljicu, pa su onda imali ta pahuljica i mogla da se pojavi na određenim proizvodima, pa su ti proizvodi uplaćivali određeni novac u organizacijni komitet, pa to je ovo što danas rade sa royalty, sa franšizom, sa pravom na ovo. Znači, to je tad bilo vrijeme pionirsko u mnogim stvarima, ali zbog svega što se desilo posle toga, mi smo zatrpali i dobra iskustva i sad se vraćamo na to da bi danas, danas na današnji dan 2015. godine, zar ne bi bilo zanimljivo da mi imao jedan lijep proizvod pa ćemo na njega imati, ne znam, znak, sporta Srbije, olimpijskog komiteta, mi, pa će taj proizvod da bude na neki način prepoznatelj sluda u svijetu, jer smo ga mi proizvali, pa će tu biti neka mala markica i znak, pa će od dijela vrijednosti tog proizvoda ići za razvoj sporta. Znači sve je to bilo tada spakovano, ne znam ako se sjećate, bio je taj Vučko, pa je bilo neka ova, Pa bilo je to li proizvoda po čitavoj državi da se kupi sa tim vučkom mini? Naravno da je bilo naređivanja, ne naređivanja u smislu kupi, stavi to vučka pa ću platiti. Ali sve imalo danas se upravo zato čita svijet se bori. Čita svijet se bori da izbori se neko pravo, da nešto što je jedna država, jedna oblast, regija ili kako se već zove, da ima nešto svoje prepoznatljivo i koji je najkraći put da to postane prisutno u globalnom svijetu, da ne kažem na tržištu, pa sport. I danas sve to došlo do neki drugih vrijednosti jer popularnost, kako ja skoro skoro napisao, popularnost jedna profitabilnost. Znači što si popularniji, bliže si profitabilnosti. Onda postoji, danas online postoji, skratio se put kako za vas da čuju. A onda je bila jedna država koja je rekla nama te olimpijske igre trebaju i te olimpijske igre zonje rezultate. Kao što danas kad organizujete, ne znam, mi smo radili Evropsko prvenstvo u odbojici 2011. Radili smo ga ovdje u Beogradu na način sa Italijom zajedno. Zvali smo ga odbojka Spaja, odbojka nas je spojila i osvojili zlatnu medalju. Naravno da da je energija, naravno da je sportska strana bila najznačajnija, ali ja i danas mislim jer odbojka nije sport gdje sudije mogu nešto mnogo uticati, ovo da kaže domaćinstvo je, ne, ali energija koja se složila, koja se proizvela, energija koja je postojala u organizaciji jednog događaja sa nam našom malom bubamarom, je dala da je i sportski rezultat odjedno se desio. Tako da dozvoljava malo da, da imam i, i sujevira, kažem, vidiš kad radiš dobro, onda ti Bog vrati. Znači, neko je tu i vratio, jer smo i dobili tri, dva, dobili ovako, znači, zato što kad se radi dobro, srčano, pošteno, iskreno, onda rezultati dođu sigurno. Ta odbojka već 23, 24 godine radi, radi, radi i onda i rezultati moraju da dođu, ali je strpljenje potrebno. I u drugim sportovima danas nemamo strpljenja, izgubili smo to što se zove strpljenje. Bez strpljenja nema sportskih rezultata. Još jedno pitanje voleo bih da vam postavim kad je u pitanju, u pitanju vaše angažovanje na olimpijskim igrama s obzirom na sistem u kome smo tada živeli i da je ovako reklama, marketing bilo malo ovako više vuklo na kapitalizam i na, na drugi sistem i drugi način razmišljanja. Jeste bili možda u nekim situacijama limitirani? Pa, da vam kažem, tačno se znalo šta se može oko marketinga i reklame uraditi. Prema tome i koji danas, znači, kad su olimpijada, to je vrlo striktna su pravila. Ali ono što, što, se, što je uspjela tadašnja država, što danas, dakle, tadašnja država je napravila govorimo o državu, o ljudima naravno, napravila je maskota, znak, koji su na taj način vrlo inteligentno plasirani u čitavoj javnosti i to da se razumiju prije svega bivše Jugoslavije. I odnos koji je taj Međunarodni olimpijski komitet koji je prvi put dao jednoj dao je državi Jugoslaviji tako veliki događaj je imao dosta svojih fleksibilnosti, ali mi tad nismo ni razmišljali niko. Znači ja sam pratio kako radi Međunarodni olimpijski komitet, šta su oni radili, bili smo blizu. Niko od njih, gledao sam, osuškivao, niko od njih nije imao ideju da sad ćemo imati neku firmu pa će se sad ona reklamirati kroz olimpijadu, govorim na taj, s terminologijom. Ali je imalo nešto što je vrlo značajno, što danas evo, mi pokušavamo, ne samo ovdje, ja mislim u čitavoj Evropi, a Boga mi u dobrim dijelom, Slovenci su već uveliko tim krenuli putem. Naravno, neće sad to reći da je to put iz 1984. ali imali su sad Evropsko prvenstvo u Košarci koji su organizovali u Sloveniji koje je bilo dobro organizovano, trajilo je dugo i oni su upravo tu metodologiju, naravno ne bukvalno da naprave copy-paste, ali imali su tu metodologiju sa maskotom takmičenja, sa logom, sa onim što su njihova prava, jer svaki organizacioni komitet Evropskog svjetskog zadržava i upravo su na taj način uspjeli da, da prebrode sve te granice, sve to što se zove obaveza. Tako da svaki limit koji je postojao u organizaciji Sarajevske olimpijade, mislim da koliko god možda zvučalo suviše jednostavno, sve su, svi su ti limiti, sve te, Sva ta ograničenja, ona su prevaziđena sa najjednostavniji mogući način, to je komunikacijom. Svi su ljudi, o najobični ljudi su u stvari bili čitav jedan olimpijski pokret. I ne vjerujem da posle je pratio se malo te olimpijade. Lillehammer Hamer je imao dobrih, jer je to malo mjesto u Norveškoj koji su živjeli. Norveška je drugčija država, ali bogata država. Tako da je njima mnogo lakše bilo organizovati. Posle nisam, nisam primijetio našto u zimskoj olimpijadi, čak i ljetnjoj, da su toliko svi ljudi živjeli za događaj. Danas je olimpijada najveći mogući biznis. Međunarodni olimpijski komitet je jedna od najmoćnijih finansijsko-sportskih organizacija. To više nema tog te ljepote u organizaciji. Došao si mi u goste pa da mi napravimo sve to lijepo. A to se više nigdje ne, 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 stavlja u marketing ponudu. Biće vam dobro, ljudi će vas zavoljeti, vi ćete njih zavoljeti. To izgleda iz ovog ugla kad govorimo kao, kao mission impossible, totalno nemoguće. Ko vas je doveo u Crvenu zvezdu 1988? Pa, pa ja sam ovaj, razgovarao prvo sa Miško Stevović, je bio direktor agencije, a onda sam razgovarao i sa Duletom Stojanovićem, koji je radio u studiju Marketing Delo, gdje smo se upoznali, radili prve projekte i onda su oni ovdje bili. I ja sam rekao, važi, dogovorili smo se prilike Sidelu Madejer na Rušku, gdje na pola sata. Tako je bilo. Sam ja sam imao tu želju i volio sam zvezdu na način kako je vole ljudi tada iz tog vremena, to je već prošli vijek. Još je dovoljno raditi u zvijezdi za zvezdu i bio veliki veliki izazov i imao sam u isto vrijeme razgovore sa Sakanom, ja sam rekao Sakanu Draganu koji je guru marketinga na na području Europe, ovom dijelu Europe, jedan i najpoznati ljudi da da mi se čini ovo velika stvari i došao ovdje. I koliko su ljudi koji koji su vas dočekali u agenciji Crvena zvezda bili spremni i koliko su vam omogućili da vaše ideje kojih uh, ima toliko puno i danas, a verujem da je i onda bilo, uh, da ste bili u mogućnosti da isprave dete? Pa bilo je, bilo je dobro vrijeme. Bilo je stvarno dobro vrijeme. Dule Stojanović je razumio taj posao, on je došao iz marketing agencije, on se zadržao ovdje svega dvije godine. On je bio direktor tog marketing, pa sam ja njega naslijedio. Niško Stevović je smatrao da tu ima mnogo prostora i tako da ja nisam imao nikakve te limite Krenuli smo tada da radimo. Krenula je tada ozbiljna kampanja i futbalski klub je totalno imao taj plan kako da napravi velike sportske rezultate. Počeli smo da ovaj počeli smo da lijepo sarađujemo i da radimo. Ja sjećam, imali smo atletsko prvenstvo, neke ideje. U Herezu smo radili on prvi poslova i tada je bio, evo sad, nažalost, pokojni Borislav Pisić kada smo išli u Herez na takmičenje u, u kupu šampiona pa smo se vratili Zvezda Vjezda 1991. i osvojila osvojila je kup evropskih šampiona u atletici. Došlo je to sjajno vrijeme te fantastične generacije u zvijezdi futbalske koja je imala imala svoju priču kako ići kroz Europu na koji način. Počeli smo da radimo neke publikacije, da budem, nisam odavno s nekim ovako razgovaro, mi smo tad uvodili uved, ragano prve preskonferencije da se informišu novinari kako, na koji način onda smo pravili neke brošure koji tada nije bilo, tada se sarađivalo na drugčiji način sa novinarima. Sve, sve je to bilo, neki dobri početci, nije bilo nikakvog, nikakvog nije bilo limita, nije bilo zaustavljanja u tom, jer je sport tada neumitno krenuo, tada 90. godina, sport ne samo u Srbiji, svuda je krenuo sport, NBA je krenuo da se prenosi u Srbiji, kretare su sličice na najkvalitetniji mogući način, ako sjećate panina i svega, sve to bilo negdje, a sportsko društvo Zvezda je tad bilo drugčije organizovano, I tada su već postojale, postojale su ideje neke kod ljudi kako bi mogli naprijed, drugčije se opažavalo sport. Meni je tu bilo olakšano da neke stvari radim i realizujem. I mislim kao u svemu što je došao, kad je došao taj, taj rat, zaustavio je naravno sve, ali mislim da, da je možda futbolski klub Crvena zvijezda ostao u situaciji koju nikad nećemo provjeriti, onakav sastav koji je bio i koji je igrao, koji je čak godinu dana posle toga pod sankcijama napravio, izvaredan rezultat, tako reći, za malo došao u finale, da, da nije izgubio sam do dole u Sofiji, da je to bilo upravo vrijeme kada su se mnoge stvari, poj... tad se već od drvo sklonilo i mogao čovjek da vidi šumu. Više nisi imao ni jedno drvo kao opravdanje od tog drve, se ne... ne, sve se vidjelo. Vidjelo se ogromne mogućnosti sporta odavde, vidjelo se da se zna raditi sportski temeljno. I onda kad, kao u letu, kad krene ptica, ako ostane bez jednog krila, daleko bilo oba, onda se zna da nema tu više nekih Dobri rezultata, te sankcije u sportu su bile veoma, veoma težak i tu je pokazao taj koji je donosio sankcije koliko je on je prepoznao koliko sport znači ovu narodu. Nismo se mnogo bavili time, valjda što je bilo drugo vrijeme, imali smo prečih, ali upravo je tu bila poruka uvedite sankcije u sport i one bole. I one su stvarno mnogo boljele i pokazalo se da je, ko zna koliko je tu, da li je izgubljena generacija, jedna ili dvije, na koji način koliko je tu sredstava nekih je moglo da se predmeti, šta smo mogli sve da uradimo, ali kad ne može da izađeš svog atara da pokaži to što znaš. Tako da mislim da je, da je taj period sankcije u sportu, u sportu govorim naravno, da ne govorim koliko je to šire bio veliki problem za, za državu, kako je preživjeti, ali sport je recimo bio u varijanti da je pokazao fleksibilnost, ali ko zna šta bi bilo da, da nije bilo tih sankcija. Te male stvari kad je u pitanju marketinga koje recimo običnom navijaču evo, i sebe stavljam u tu poziciju su puno značile recimo kad je Zvezda tada igrala te velike utakmice pa dođete na stadion pa vas na sajedištu sačeka mala brošurica pa pročitate sve o Crvenoj Zvezdi, o protivniku da. s kojim Crvena Zvezda Absolut. igra. Toga čini mi se da se to danas malo izgubilo, da toga nema. Danas ako ne izađete na internet, nemate gdje Pa eto, to su te male sitne... Mi smo počeli to upravo tada radimo, te neke brošure, komunikaciju, neke male prezente, da bi, jer mi nismo mogli razviti taj merchandising da proizvodiš pa da prodaš. Bilo je čak i nekih oko tih stvari kako napraviti. Znači nije se radilo, to je vrlo značajno, nije se tad radilo još uvijek da se napravi sredstva pa će donijeti neki veliki, nego se radilo da klub ostavi što bolju sliku, predstavu i kod navijača i kod svih. I upravo, znači, u futbalu i ne samo u futbalu mi smo ovdje pokušavali kad smo krenuli u neke velike priče što sad zvuči ovako nevjerovatno da radimo i štampamo neke velike kalendare fudbalskog kluba Crvena zvijezda. Kalendar, kao sad bi rekli, mala. Sa, I onda smo za kalendar mogli da nađemo sponzore, samo za stampu kalendara, koliko se vrijeme promijenilo, mislim, bilo je koje zovu, kad ćemo, takve stvari. Tako da su to pravljeni, pravljeni bili događaj jer je bila poruka voditi računa u navijaču na taj način sa tim malim informacijama. I, I sve, mislim da je simbol i sinonim tog vremena. Upravo ta jedna ozbiljna doza iskrenosti u komunikaciji između kluba i navijača. Naravno, ovo sad govorimo sa jedne distance vremenske, prilično velike distance, ali distanca je nekad potrebna da bi se vidjelo kako i na koji način se radilo. Danas se sve ubrzalo. I osnovni problem koji ja mislim da je danas kod nas prisutan, s jedne strane se stvar ubrzala maksimalno, skratio se taj proces od, od da ga ide malo tim ekonomski od proces proizvodnje se dramatično skratio, od proizvodnje igrača do njegovog odlaska negdje, a između, se skratio proces njegovog nastajanja u zvezdu, njegovog rasta sa klubom, da on raste uz klub, da predpostavi da mu je klub sve u životu, da mu je klub osnovan. Ne, ne, skratilo se. Klub, ne samo zvezda, generalno, ako postoje prolazna stanica, ako si negdje prolazna stanica, onda, onda ti ne možeš očekivati da ta stanica ti može da obezvijedi apsolutno sve i stanica prepozna, da li si ti samo za tu stanicu vezan. Jer smo došli u varijantu da danas Danas, nažalost, da nabrojite igrače koji su igrali preko 100 utakmica u Zvijezde, evo sad vi, vi ste vidim u sportu teško. To je proslava kad je 100 ta utakmica prije, je bilo zbog drugog vremena 600, 500, 400, 300, svi cjećan se kad su ovdje došli za šefa tručnog štaba Filipović, pa je, ne znam, tu bio Dule Savi, sportski direktor, pa da li je, da li je bio, koji je bio pomoćnik file, tu preko hiljadu i nešto utakmica su imali preko hiljada utakmica u zvijezi. Znači danas je to taj boravak u klubu se smanjio, skratio i mislim da niko se ne bavi tom vrstom analize. Pa treba tu analizirati upravo ako je skratio, onda su ostali još samo navijači i mediji da kreiraju sliku o zvijezi. Slika se kreira i iznutra. Od tih igrača koji su naravno zbog ekonomske situacije možda i, i prinuđeni da dođu, budu u klubu, kratko traže, dalje odlaze i sad su to naravno otvorene neka druga pitanja. Ali Zvezda je izgradila svoj imič, evo od ove godine kad smo ga i nazvali pod sjajem Zvezde, izgradila ga je upravo na tome da, da klub postoji i da je klub nešto bez čega se ne može naprijed. Znači, možeš naprijed ako postoji klub i da je klub ta osnovna jedinka, a kluba koji ima svoje ime, ako ima svoj brand, i e onda oko tog kluba mnogo toga da se vidi. Skratio se taj put, sve u skraćenju i brzini. Mislim da nemamo vremena da stanemo, da kažemo, ajmo stati sad, pa da vidimo imamo li neki period. Nemamo vremena, možemo samo za javnost možda praviti planove, ali život nas prestiže. Ne samo prestiže nas u smislu, nemaš kada ako se pojavi talenat. komentator na televiziji kaže da njega su zainteresovani, odmah počne da prije. Kako se pojavi talenat, on je već vrijedan toliko, vrijedan je toliko i njegovi roditelji, on, oni su naravno već otišli odavde. Nema da, da će ostati, da se njeguje tu, pa će onda svima da bude bolje. I tu je ta brzina koja nas je možda malo sve skupa udaljila od, od dobrih rezultata, skraćenje upravo ovog procesa proizvodnje. Ne može se to, znači, znate, kad ne, nešto lijepo, kad zasadiš drvo, bočku, zna se da mora proći period određeni i ne, to niko ne ubrzava. U prirodi nema ubrzanja stvari. Pa i ovo je na neki način prirodan proces stvaranja velikih igrača koji postaju zanimljive, dobre ličnosti. To je isto proces. Vi ste e, pokušali tu privrženost klubu da održite i na jedan Veoma zanimljiv način uh, kad je Slavoljub Muslin osvajao trofeje sa Crvenom zvezdom u periodu 1999. -a, -a, a 2001. -a, sa onom uh, uh, veoma dobro ispraćenom medijski čini mi se akcijom Jasan zvezdaš i posle toga i Jasan zvezdaš da. gde ste uh, dosta dece animirali pogotovo iz unutrašnjosti, a i dece koje su trenirali tada u Crvenoj zvezdi u mlađim kategorijama da osete Crvenu zvezdu <clears throat> kao klub kao nešto svoje, kao deo svoje porodice. Apsolutno. Mislim da je to, ja sam ga volio nazvat taj projekat, ja sam zvezdaš koji je krenuo, upravo bili su tu ta generacija Koć, Kocić, uh, Kocić i Bunjevčević. Prvo smo imali gostovanje 14. januara 2000. godine u školi Kralj Petar i gde smo krenuli, ali na, upravo u škole u Srbiji. Ideja je bila Tad nije bilo mnogo gledalaca na stadionu, kako vratiti gledalce na stadion, ali prije svega kako ponovo objasniti, jer taj veliki je gap nastao, ta velika praznina, te sankcije, tu je Partizan već bio osvojio neke titule. Bilo je neophodno vratiti informaciju prije svega šta je i kakva je zvijezda. I onda smo dobijali pozive i u svaku školu gdje smo bili. Brlo je značajno reći da smo mi u tom projektu koji je trajao od kraja od 2000. od početka 2000. godine do tamo negdje 2005. godina, da je 124.000 dječaka i djevojčica, znači ne samo iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne i Gore, nego smo bili čak i u Australiji, u Austriji, u mnogim pokazalo želju, želi da postane član Crvene zvezde. Mnogi od njih sa što dođu na sever imaju te članske karte koje smo mi tada proizvodili. Mi smo tada imali najiskreniju jednostavnu poruku, ni, bez samo priča o zvezdi. U svaku, to na svako naše gostovanje uvijek išao šef tručnog štaba, išao je prvo timac. Igrali su se prave male utakmice u kojoj su igrali na jednoj strani ekipe jedan zvezdaš, na drugoj drugi prvotimac, ali osim toga uvijek išao neko od pokojni Miroslav Pavlović, Kuleja koji su i gledali su sad ti svi dječaci, ono što su im roditelji govorili za te kule i svata njegova generacija, imali su trenera koji tada vodio njih, imali smo jednu spakovanu priču o tome da crvena zvijezda dolazi u njihov grad da im kaže koliko poštuje njihovu privrženost i onda izvolite na istočnu tribinu koja se zvala Ja sam zvezdaš tribina, onda su oni dolazili po prvi put sa članskom dječak može da uvede svog oca ili majku ili kako već. Tako da Osjetio sam kad smo 100.000 tog, evo upravo to je taj dječak tu u školi u Mirjevu, njemu je Rajko Mitić pokojni uručio tu člansku i Nemanja Vidić. Znači ima malo simbolike, Rajko Mitić prva zvezdena zvezda, danas se po njemu zove stadion, Nemanja Vidić vjerovatno jedan od najboljih futbalera koji je otišao odavde, kapiten Manchester Uniteda, koji su tom dječaku uručili upravo člansku na 100.000 tog, 100.000 tog zvezdaša. Ideja je bila da nakon toga određenog perioda ti zvezdaši postanu osnov, ti možda, jer oni nisu tada plaćali članarinu, smatrali smo da treba doći vrijeme kad ćemo reći od ja, danas, i pošto je to biznis case, to nije bio biznis case, to je bio socijalna akcija, ali u toj osnovi je bilo da ta ogromna masa, taj, jer malo koja danas firma ima toliku evidenciju o toliko ljudi, dječaka, djevojčica koji su potpisali da žele da budu članovi zvezde. Nakon toga je trebala biti ideja da to bude plaćena članarina i mislim da je to metodologija i put koja je možda mogao da još traje. Da li je to i jedan od načina ili možda pravi način da se i ta navijačka strast kanališe? Pa da vam kažem, mislim da je dobar način sigurno jeste da, da znate ko su vam navijači, na koji način. Naravno u današnje vrijeme kad je i tržište postalo značajno od tih navijača, svi klubovi na zapadu, svi klubovi ne samo na zapadu, čak oni navijači su im snaga, ali navijači im daju daju mnogo stabilnosti u finansijskom smislu. Danas imate recimo Bayern München koji ima 255.000 članova koji plaćaju od 60 do 120 evra godišnje. Drugi klub je Benfica 232, pa su Šalke, Borussia, pa tek onda idu Reali, Barcelona koji su nama simboli, sinonim toga. Mislim da navijači i navijačka ova strast oko toga kanalisanja, šta znači kanalisati, problem su nekad neredi na tribinama. Problem je ta eskalacija nasilja, a inače ta način kako se bodri zvijezda i drugi klubovi u Srbiji u mnogim elementima je način koji može da bude dobar koji je prepoznatljiv. Svjedoci ste ovdje Euroligu ove godine kad se igrali u Beogradu, da su svi ti veliki treneri, veliki košarkaši od Amerikanaca do ne znam Rusa, svi su izjavljivali kako je ovdje doći u Beograd veliko zadovoljstvo osjetiti takvu atmosferu i privrženost prema klubu. Mislim da spuštanje te tenzija, nasilja, to, to je stvar koja ne zavisi ni samo od jednog kluba, gdje se mora baviti čitav jedan generalni spektar društvenih odnosa sa tim mijenjanjem da će se to samo smiriti jer jedno je sigurno što mi budemo uspješni što budu uspješni ti klubovi ja mislim da će se ta tenzija smanjivati kad sam rekao ovo kanalisanje mislio sam na to da vi u vrijeme kada ste pokrenuli tu akciju ste vjerovatno imali na umu da tu decu treba vaspitavati da navijaju za crvenu zvezdu, ali da ne mrze Absolutno. e, suparnika. Apsolutno. Pa, osnov je to bilo. Mi smo upravo tada i pričali o to tom navijanju. Mnogo se na svakom tom otvorenom našem času je bilo razgovora razgovora o toj prošlosti, istoriji Zvezde. Nekim od tih događaja su pristovali neki dječaci, djevojšte koji nisu navijali za Zvezdu. Znači imali smo od tog navijanja željeli smo da upravo damo jedan lijep aksenat na to što jeste stvarna istorija Crvene Zvezde. Jer, pazite, 1999. 2000. Te kad je to... Nama se tada činilo ta davno to vrijeme, da li ćemo mi prije deset godina nadali smo se tada da će opet taj pobjeda pobjeda iz Barija da se vrati. Mi smo 2001. godine pravili susret generacija. Ovdje su svi došli. Jednom prosinečki nije bio te generacije, pa su igrali utakmicu protiv, igrali utakmicu protiv generaciju koji je bio muslim. I tad je u stvari Marakana, od kad je renovirana svojim stolicama, bila najpunija. Nikad prije toliko nije bilo ljudi na stadionu Crvene zvezde. Nikad se nije prepoznalo, bar ja bio sam eto stvarno na skoro svim utakmicama, velikim, malim i običnim, nije se ta energija, upravo tu smo imali jednu utakmicu gdje su došli iz dječaci iz Kosovske Mitrovice, igrali su ovdje iz tog projekta Jasna zvezdaš, igrali su kao predigru. I sad ti dječaci koji su igrali kao predigru, mnogi jednih zvezdini poslije su nastali, postali su dobri futbaleri, jer upravo je to bila, to je bila poruka takvim dječacima. Evo, igrate sad predigru pred ovima koji su osvojili 91 ligu šampiona, ovima koji sada igraju za vašu zvezdu i tada se pravio neki link između najmlađih i oni koji igraju, a i publike koje me pokazala šta misli o toj zvezdi. Mislim da je ta energija to zajedništvo na najljepši mogući način, čak je radio televizija Srbije tada prenosila direktno tu utakmicu koja je bila sama po sebi revijalna. Mislim da to je jedan divan, divan primjer kome se, mislim, češće treba je vratiti jer tu smo imali generacije te koji upravo treba da postanu igrači, imali smo igrače, imali smo oni koji su stvarili tu istoriju. Jer ne treba previše biti, jer istorija je dobra, ali to što je, istorija je prošlost, budućnost je pobjeda. I moramo gledati kako do te budućnosti, kako do novi pobjeda. Pomenuli ste vezu sa rodnim krajem, koja danas funkcioniše. Jedan od načina na koji funkcioniše je svake godine turnir prijateljstva u futbolu za male dečake sa prostora bivše Jugoslavije. On čak ima i međunarodni karakter. Čini mi se da tu dolaze i klubu. Da, on se zove Football Friends. Bili su i od Newcastle, Austrije. Bilo je Levski iz Skopje, bio je uh, Swansea iz Engleske. Znači, ne daje u velikoj međunarodni. Sad je samim tim što ima iz bivših učio je Dinamo i Dinamo i, i, i Olimpija i Maribor, ali je, mi uvijek imamo tu neka događanja gdje dječaci, djevojčice se koji nisu još fudbaleri igraju fudbal, imamo okrugle stolove gdje razgovaramo o tome, mislim da je Foča tu uspjela, znači u teškom vremenu da da su odlične utakmice igraju, ne znam, ovaj momak Filip Janković je bio igrač turnira jedne godine, pa je sad ovaj sad što što Zvezdi Grujić on isto isto izvanredno igra. Govorim sad što zna jer Zvezda tamo učestvuje svake godine, na svakom turniru je učestvovala, ali to je To je važno i taj broj turnira koji se igra po Srbiji, vidimo neke drugih ideja, nešto Savo Miloše i slično radi u, sad u Bjeljini, da je važno da djeca shvate, ne djeca nego mladi, a prije svega možda njihovi roditelji, da bavit se futbalom da dok on postane profesionalno je jedna stvar, profesionalcu druga stvar, ali bavit se sad sportom generalno je divna, divna stvar, može da bude veliki kvalitet i važni su ti treneri, važno je obrazovanje, kako i na koji način pripremiti te mlade ljude da znaju da jer futbalom se i sportom ili bilo kojim baviš do 30. godine, šta posle toga. A to ako se ne razmišlja na vrijeme, može da bude izgubljena bitka. Danas kada se kaže Zoran Avramović, odmah se pomisli na Odbojkaški savez Srbije i na marketing u ovom savezu koja izuzetno dobro funkcioniše i dobro razvijena. Naravno, vaše su zasluge najveće i predsjednika Aleksandra Boričića koji je prepoznao šta to znači, ali sigurno i čitav niz vaših saradnika koji stoje iza svega toga. Ono što je posebno zanimljivo, to su veoma česte i veoma efektne akcije koje sprovodi Odbojkaški savez Srbije upravo na popularizaciji odbojkaškog sporta nešto slično što ste radili jedno vreme u Crvenoj zvezdi? Pa mislim da Aleksandar Boričić jeste to. Mi smo tu u 1995. godine napravili napravili neki dogovor i ja sam od 1995. godine osjetio sam prije svega kod Boričića da on želi, želi iskrene i dobre promjene, on želi dobro odbojci. Znači nije postavljao stvar želi dobro sebi, želi, želi dobro odbojci kao sportu koji, kod nas 95. godine on nije bio nešto specijalno, nije bilo rezultata, ali Boričić 93. godine krenuo da se bori, da imaju prije svega pod sankcijama, su uvijek stekli pravo da igraju kvalifikacije, da igraju evropsko prvenstvo. I onda smo napravili, ja sam imao tada ideju sa gospodinom Božom Komadrinićom, napravio sam dogovor Centar proizvode i postao generalni sponsor od Vojkačkog saveza, to je Centro proizvode Dobanovaca, inače jedan stvarno ozbiljen čovjek koji je uprepoznao da s odbojkom bi mogli naprijed. Potpisali smo prvi put, smo odbili kompletnu odbojkašku reprezentaciju u fabriku u Dobanovci gdje se ovaj Cipiripi i C-Kafa. I nakon tog ugovora napravili smo jedan na divan katalog koji je na kongresu u Atini dobio pohvale, tad nije bilo nagrad, rekli kako radi ozbiljna federacija. O te 1995. godine, od danas tačne 20 godina, o Boričić vodi savez, a ja sam imao jednu ideju da odbojka mora u Srbiji da se izbori za svoju poziciju, znači i najvažnija je stvar naravno u sportskom biznisu rezultat. I u rezultat se više nije moglo sumnjati jer se takva generacija je došla, selektor, predsjednik koji je predijelio selektora Gajića, svi ti igrači koji su evo i sad se vrijeme na neki način, nadam se, vraća sa Nikolom Grbićem koji je tada, tada na neki način i postao pravi libero, kako, pravi dizač kako svijet nije vidio. I onda smo krenuli brlo mirno kako i na koji način pozicionirati odbojku. Jedan od prvih poteza je bio što sam ja osjetio da, da fali odbojke malo, ne samo utakmica na televiziji, nego fali malo priče o odbojci. I pokrenuli smo i proizvali smo ovdje 124 emisije koje su bile na televiziji, zvali se Odbojka sad. I u njima smo pričali o odbojci, znači u nekim, na RTS-u naravno. I RTS koji smatram da bez televizije i tako divnog odnosa sa televizijom koja je, prepoznala, pratila sve ono što se radila, doprinjela ogromno da je odbojka u jednom momentu bila popularnija možda od, od svih sportova, da su odbojkaši bili na ulici prepoznatljivi od košarkaša, a čak i futbalera, a tu je potrošeno mnogo energije, mnogo vremena i onda smo imali na neki način dobre priče koje smo stalno tražili da se ispričaju. Odbojkački savez je u svemu nalazio svake godine ovo što smo pokušavali da, da pratimo od kraj godine da se obilježi na ovaj način, da se uradi ovo nešto što za odbojku nije bilo baš direktno jer odbojka je sport koji dan danas treba otvorenosti. Odbojka mora još otvorenija da bude, odbojka mora još više da se bori za svoje mjesto i čak i odborka nije sport koji može stati. Futbal je religija i futbal može da ne radi ništa. Mi ćemo o futbalu pričati, to je tako košarka manje više jer kod nas zbog istorije, zbog svih uspjeha i isto prisutno u mediji, ali odbojka mora non stop, konstantno da se bori za svoje mjesto u društvu, za svoju pozicioniranost u medijima, čak i kad je najuspješnija. I onda smo imali na neki način i sreće da, da dođu i sponzori koji su prepoznali da odbojka može da bude jedan čist, lijep sport, da mogu spravo da budu ponosni na to. Došla je kompanija VIP koja je znala da cijeni sve to što se radi kompanija Vip koja i dan danas evo sad će biti 8 9 godina kako je uz odbojkaški savez Vina štediše koji prate u ligu a mi smo imali onda prostora da kroz odvojku svake godine imamo priču koja od jedne godine to bila godina radosti, druge je bilo 95 godina odvojke. Svaka godina imala svoj slogan. Ove godine smo krenuli sa pričom naše strana mreže, pa smo aktivirali one koji su prije 15 godina osvojili zlato olimpijsko, pa krećemo po gradovima, bili smo u Pazovi, bili smo u Gornjem Milanovcu, iz Pazovi smo krenuli taj projekat, jer nam je stalo da sad ti dječaci, djevojčice koji treba da se opredijele, koji sport da navijaju, da vide da postoje olimpijski prvaci Upravo kad su oni bili rođeni, prije 15 godina, oni su postali olimpijski prvaci i trenirali su na drugi način. Njima niko nije dolazio u školu, ti veliki odbojkaša, oni tad nisu možda za njih ni znali, ali su napravili priču. I sada nam je stalo da na našoj strani mreže, znači obaveza naša je, naša strana mreže su da sve to organizujemo, a na drugoj strani mreže su ti ti dječaci koji treba da nam vrate loptu i da potencijalno oni budu veliki odbojkaši i da zavole odbojku od sport i onda je naša misija uspjela. Pored toga što se bavite aktivnom marketingom i profesionalno, vi se bavite i naučnim radom, objavili ste i nekoliko knjiga na tu temu. Da, evo ja sam tri knjige od prilike industrija futbala, futbal globalna religija, futbal na prvo mesto. Pa mislim da, da je futbal upravo taj koji može da... Futbal se najviše razviju. Sve se promijenilo 100, 157 godina. 1863. je futbal od prilike u ovom formatu što se tiče pravila. To je stvar koja je najkonzervativniji i veliki projekat svijeta je futbol. Promijenilo se nekoliko pravila da golmanu kad vrati loptu ne može uhvatiti. Uveli su neke ovako malo petog sudju, ali ništa se tu generalno nije promijenilo na terenu, a oko terena se sve promijenilo. I mislim da je futbal najveća provokacija današnjice, ne samo u Evropi, čak mislim da je Ameriku stigao, Kinu, Japan. Svuda je futbal ta provokacija i svuda se uz futbal, oko futbala prave i velike priče. I mislim da, ja sam mnogo sreću pa sam i pisao, evo već 15 godina pišem za Blitzte neke moje kolumne koje se zovu Linija Lopte, jer mi se čini da tu stvarno postoji jedna linija na kojoj treba znati istrajati i kad malo čovjek piše, tjera kada prati informacije, da ima dobre informacije i to je za kanalisanje razuma najbolje povremeno pustiti na papir To nije ni malo lako bil papir ili kompjuter, zavis kako veliki izazov, a u sudbal se može vidjeti promjene generalno u društvu, promjene u društvu kako idu negdje, kako kod nas možda ti promjena nema, koliko je važno da je futbal danas razvojni projekat. Futbal više nije samo igra i nije samo najpopularnija igra i nije samo ono što nam treba da bi se relaksirali, pričali, svađali družinu. Futbal je ozbiljan razvojni projekat uz futbal, ne znamo, u Liverpoolu, oko Evertona i Liverpoola, oko dva kluba, preko dvije i porodica živi. Znači, deset iljada ljudi je situirano uz futbal i kroz futbal sa tendencijom da i bude još više. Znači, uz futbal se mogu razvijati od tih radnih mjesta do ideja. Mladi ljudi treba da vide da ti 11, tamo, tamo 11 i ovamo 11, ali sve oko njih nebo je limit. Znači, od kompjuterskih igrica do svega drugog i tu ima negdje mladih Srba koji su bili aktivni. Moramo malo otvoriti upravo ta otvorenost da se vidi da ja pokušavam to da napišem da li ću uspjeti ili neću jer ja sad sam završio ideja mi je da, da ta četvrta knjiga se zove Futbal srce miliona. Ja baš mislim da, da je futbal srce miliona i to u nekoliko smislova. Jedno je da je srce svi ti miliona navijača koji čekaju te nedelje, subote, srijede da tijele svoje emocije, a s druge strane on je postao srce ozbiljnih investicija, postao je srce razvoja, čitavi gradova, regija, futbal je to postao, postao je srce komunikacije u širokom jednom dijapazonu, širom svijeta i tako to srce treba isto da se njeguje, znači svako srce mora da se njeguje, na koji način, kako, tako da mislim da o tome može da se razgovara priča, ali moraju se neki drugi mladi ljudi, mlađi od mene, koji moraju osjetiti tu lijepu provokaciju, zašto bi se bavili time, na koji način da li mi njima otvaramo dovoljno šansi ili možda im ne otvaramo šansi i svojim ponašanjem doprinosimo da, da oni tu šansu i ne traže. Imate veoma zanimljive i originalne slogane. Koliko su oni važni i koliko su uopšte bitni za za marketing? Pa mislim da su vrlo bitni, to je head svega. Znate, to je to je stvarno vrlo vrlo značajno. Od nečeg se polazi i mi nemamo vremena, nemamo mi sad ni jedna sportska organizacija u Srbiji nema mnogo novca da plati i marketing agencije profesionalno da se baviti ime, nego mi moramo to raditi usput. Recimo oko, oko zvezde sam baš sretan ove godine, smo imali 70 godina radost ili pod sjajanjem zvezde. Prošle godine imamo 69 godina priča koja traje. Znači svake godine morate, samo se vraćam malo kratko tu, morate imati neku, neku malu cijelu godinu neku malu ideju oko čega bi šta bi govorili. Sad ovo što vam rekao za odbojku, naša strana mreže, moramo da preraste nešto što kažete, onda mora cijelu godinu da živi. Mi ćemo ove godine sad, VIP će napraviti cijelu aplikaciju naša strana mreže za mobilnu komunikaciju, za internet, za Facebook, tako dalje, jer onda od jedne male priče treba da negdje na vrhu stoji. Znači, kao što imate, došte kod Zorana, ja s vama kad pričam, e onda moramo oko toga znati šta bi sve moglo da se šta bi moglo da se kaže, slogan u, u, u cijeloj komunikaciji, u marketinškoj je veoma značajna stvar. Do njega on je negdje početak i kraj jednog ozbiljnog posla. Mi nemamo vremena, nemamo resurse, nema se ni energije ni para da mi sad do slogana dolazimo sa brainstormingom, o širokim sastavnicima, moramo razmišljati, znati da pogodimo fokus. Dosta smo imali sreće da smo taj fokus pogađali i da, da je mogao da lijepo zvuči kad, kad ga kažeš, kad hoćeš time da se baviš i da evo sad ove godine ja pokušavam ljudima i odbojci da kažem da oni moraju da kažu da je u njihovom rječniku na naša strana mreže. I kad kaš naša strana mreže da će to imati neku snagu i ljepotu i onda u neko doba se nadaš da će neki potencijalni klijent, partner, zove ga kako hoćeš reći, pa dobro, mi hoćemo da budemo na njihovoj strani mreže ili da ćemo ove godine kazati lijepo je bilo na, u zvijezdi, jer stvarno pod sjajem zvijezde, naše zvijezde, svašta bilo, lijepog, dobrog i naravno, ne treba bježati, bilo je možda i poraze ili ali pokriva mnogo toga. Je li vam teško dolazi ideje ili lako za slogane? Pa nije. Kako nije, se sam, rađaju to, to se samo treba razgovarati, treba mnogo pričati, treba imati situaciju da i, i znati otprilike kako ti je cilj. Znači, ne postoji vrijeme kad se rađaju, sad ćemo danas radimo pa ćemo doći do slogana. Ne, to, to traje nekad. Recimo, ovaj naša strana mreže je bilo ove godine, on je bio na kalendaru Odbojkaškog saveza. To, sam, to je rečenica iz ove naše pjesme koja je bila 96. godine pjesma naših Odbojkaša i to je jedan stih je. A onda će nam malo teže pasti na našu stranu mreže. I upravo ja sam to slušao i rekao to je na našu stranu mreže. Iz te pjesme koja je nastala 97. godine Toma Babović je kompozitor i mislim i dan danas ta pjesma živi. Ne možemo da nap, kaže napravite drugu, mi ne možemo napraviti drugu jer ta pjesma postala himna odbojke. Imali li je dovoljno marketinga u sportu danas? Pa mislim da, da je to ozbiljno pitanje. S jedne strane u marketingu se danas jer je sve dostupno zbog ovog interneta. Sve dostupno i s jedne strane bi rekao čovjek da, naravno da ima. Međutim, mislim da da objektivno strpljivo u marketing ima i strpljenja u sebi. Marketing je i termin koji za nas veoma zupotrebljava. Marketing je termin koji i ne znaju što znači jer je postala riječ koja je kao margarin maže se na sve. Svuda ima marketinga, tako da više ne znate šta je u to. U sve se meša. U sve se meša, tačno tako. Tako da mislim da ozbiljnog marketinga u sportu, ja čak i ne govorim sportski marketing, ne treba ga nego baš marketinga u sportu, nažalost zbog tog nedostatka, nedostatka vremena, ovo što vam govorio na početku o skraćenju i nema, mislim da danas ozbiljne velike tržišne marketing agencije su preuzele tu dramatično primat. Ja ne znam da li ste primijetili, ali niko više nije od ispade da naš sport ne vrijedi nimalo ni jedna naša firma osim možda neke ala Telekom koji u Zvezdi ili nisi u Partizanu, ni jedna firma evo sad svi ti široki spektar brendova nije u jednom našem tako reći sportskom klubu. Posljednje što smo veliko imali ovdje u Zvezdi je bio odbojkaški klub Zvezde od Blkašice, kada je bio Sloba Vučićević pa je tada bio on vlasnik uh, Soko Štarka i onda smo imali smoki kokta. Pokušali smo da napravimo jednu lijepu priču. Zvezda je tad osvojila drugo mjesto na, u cev kupu. I to je posljednji kad, su, kad je neka firma, kompanija vjerovala srpska da u sport može da se razvije. Mislim da nam to, evo vama to kažem, ja ću pokušati to da uradim, možete me možda nazad za pola godine da se čujemo. Moramo napraviti jedan mali okrugli sto, mali podnavodnik, ogroman ako može. Zašto? I sport zaslužuje svoju priču koja se zove društvena odgovornost. Puna su svima ustate društvena odgovornost i ona se... Naravno, divno je sve do... imali smo na, na, na pomoć ovome, pomoć onome i u tom niko više ne stigne da se okrene ka sportu. Niko se više neće da okrene sportu. Čak mi imamo sve, sve ta, ta oruđa koja su dobra za tržišnu akciju. Sport ih ima bolje i više nego bilo koja druga djelatnost. Tu je dobar put. Međutim, niko se neće da okrene na tom ka tom sportu i svi zaboravljaju pa kako i na koji način taj sport i čega da živi. Mislim da su to ozbiljne priče. Nad, ja sam spreman da, da se oko toga razgovara da isknesemo te neke argumente i mislim da će vrijeme koje koje je pred nama čak nas pomalo tjera jer imamo divne rezultate. Država je način bavljenja federacijama dobro uradila. Federacije imaju način finansiranja, planove. Međutim, ono što je ostalo ovde, klubovi, evo, uzmite zvezdu, partizan, bilo koji klub, drugi. Znači, sve na tom ličnom koliko ima aktivnosti taj neko ko vodi taj klub, ali iz najgore kad postavite stvar dobro, kad pripremite lijepo klub, kad ima šta da se kaže, kad ima šta da se ispričaj i napišete 100 dopisa, ni 197, kada nemam vremena, dali smo pare za ovo, za ono, stvarno ne znam šta da vam kažem, da kažete ima nas na televiziji. Ispričate sve što treba i dobijete negativno odgovorito od nekih preduzeća ako ne očekujete jer nemaju vremena da se time bave, a onda mogu za par hiljada evra ili ne znam desetina mnogo više vremena neko kupiti na nekoj televiziji, pokriti sve jer se vrijednosti promijenile i onda dođete u varijantu da stvarno postavljaju se upitnik kako i kakvu budućnost imaju klubovi u Srbiji. Ili još uvijek ne, posto, ne postoji ona razvijena svest da je reklama uh, ulaganje, a ne trošenje. Apsolutno. Pa mislim da postoji čak postoji razvijena Svijest da je reklama ulaganje, to, ali postoje ozbiljne velike marketing agencije koje naravno imaju svoje klijente, koje žive od, od toga kako usmjeravaju klijenta i oni isto tako smatraju da je ulaganje u, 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 ulaganje u reklame ala televizija, online, novine, to je to. A jer ovdje sport traži svakodnevno ulaganje, sport traži da se prati, možda je stvarno jedan od boljih primjera komunikacija koja je ostvarena između VIP-a i Odbukaškog saveza, na koji način se ta komunikacija ostvarila, koliko nije zavisla od dnevnih rezultata, koliko su naši odbukaši postali prepoznatljivi, zahvaljujući tome što su oni vjerovali u njih pa ulagali su u kampanje vezane za njih. Jer danas više nemate, upravo se izgubilo to strpljenje i onda teško možete doći u situaciju da razgovarate s nekim odgovornim, da vas ne prebaci na njihovu agenciju koja o tome radi, onda će vam reći da, ali ne imamo sad u u budžetu za kasnije i tako tako. Mislim da o tome, evo mi smo danas prvi put pričali, a sutro sam imao čak neki razgovor. Mislim da o tom treba početi ozbiljno pričati, razgovarati i prije svega iznositi argumente koji se tiču, evo recimo zvijezde, Vi ste očito informisan čovjek. Da li ste otvorili jedan dan da nema negdje zvijezde, bilo koje u novini? Ja za da niste. 365 dana u godini svaki dan je Zvezda u godini. Sad, znači, mediji s jedne strane trebaju sport razvijen, mi trebamo mediji, između toga je ta privreda, tržište, zove ga kako ću. Moramo negdje primati se malo da koliko toliko olakšamo. Ovdje niko ne, ne priča o, o hiljadama, ovdje se priča o najobičnijim stipendijama za sportiste. Tu malo ko tu nema, to je sve poluprofesionalizam ovdje, ovo polu mnogo značajnije od profesionalizma. Jeste zadovoljni i ispunjen čovjek poslom koji radite? Pa jesam, ja mislim da ja volim ovaj posao i to je valjda najveća sreća kad voliš to da radiš, ovaj posao ti obezbeđuje da obezbeđuje naravno uz mnogo energije da sretneš zanimljive, zanimljive ljude, a kad sreće zanimljive ljude sam postavljaš neke druge ciljeve, počneš drugčije da razmišljaš, ali mislim i u ovom, sportu, u ovom poslu se vidi da, da je nešto što se zove praćenje izuzetno značajno. Znači ja sam to naučio da, da kad jedan dan staneš, ne pročitaš nešto, ne vidiš, da, da zaostaješ. Ponekad mi je žao da vidim da smo u nekim stvarima ostali. Mogli smo mno, mnogo, više. Znači gledam i svoju ulogu u tome, svoju neku odgovornost jer mislim da je ljepota, ljepota svakog posla je upravo u tome da, da možeš da doprineseš malo nečem više nego što je to živjeti od prvog do prvog. Sport to može znate, sport to može ispuniti se nekim poslom je s jedne strane je dobro da, da ujutro žuriš na posao, da ti se čini da možeš nešto novo napraviti. onda kad vidiš tako neke rezultate, da napravimo ove godine, ne znam, neku knjigu o zvijezdi 70 godina, osjećaš se dobro, ta knjiga će ostati kad nas ne bude u zvijezdi. Kad napraviš takve neke naopiš nauke od jednostavne male, male stvari, onda vidiš kako, kako vrijeme prođe da tu stvari nije tako malo. Znači, baviti se nečim iskreno i srčano i još voljeti to da radiš je valjda cilj svakoga. Da danas pojim se da ljudi ulaze u posao, da ljudi danas ulaze u posao, nažalost, zbog vremena, prije svega samo sa ciljem da se tu nešto zaradi, ostane, da se ide na posao, da se ne razmišlja o tome da, da je posao u sportu bar, može da bude i kreativan. Kreativnost isto je jedna riječ koju se treba malo više posvetiti jer kreativnost ne podrazumijeva samo velike slikare, kompozitore. Može se u običnim stvarima biti kreativan, počiniti da, da nešto bude bolje, zahvaljujući tebi ili, ili nama. Tako da mislim da ima tu, ima još mnogo izazova, ne samo predamno, mislim pred sportom ovdje kod nas u Srbiji ima mnogo izazova. Po svemu sudeće i posao koji radite je kao i sam sport velika provokacija. Da. Na kraju možda neka poruka mladima koji žele da se bave ovim poslom kojim se vi bavite i možda u vama vide nekog uzora i nekog čoveka koji je u stvari to što marketing treba da bude? Pa poruka, znate, mislim da mladi ljudi danas više i zbog svega ovog nemaju mnogo strpjenja ni vremena za poruke. Ja bi pojednostavljio to. Mislim da je sport, znate, nama je slogan, ovo je slogan Crvene zvijezde marketing, sportski marketing je naš sport. Znači, to je bio slogan na vizet karte, to pisala prije 14 godina, znači nije sad. Ja bih rekao mladim ljudima da, da koji hoće da u životu da rade ozbiljno, oni mogu danas, evo danas, na današnji dan u Pazovi, u bilo gdje, da sam siguran da se mogu obezbijediti, da zaradite određena sredstva, ali da moraju da, da shvati da prečica nema. I u sportu se to najbolje vidi. Znači, dakle, siguran sam da u sportskom biznisu ima prostora našto za mlade ljude kojima je ovo, može da ih isprovocira neki sportski događaj, neka utakmica, čak i jedinstva, uopšte ne pocijenjujem koliko su tamo ljudi uradili, da ih isprovocira da tu nađu neku svoju ulogu i svoje mjesto u društvu i da mi, ima fakulteta za sport, ima svega, ali mislim da nismo dovoljno da nismo dovoljno uspjeli da otvorimo i pokažemo zašto je taj sportski biznis može da bude zanimljiv, zašto u njemu ima prostora i za kreativne ljude i da tim kreativnim ljudima malo treba otvoriti šansu, ne obećavati nikakve milijone, jer ono kao što reku, miliona naravno nema, naravno miliona nema, ali ima miliona želja i mislim da tu negdje neka moja mala poruka je da, da svak od nas može u svojoj sredini pronaći mnogo razloga za bavljenje nečije što se zove sport ili sportski marketing može naći u svojoj ulici. Jer, znate, nekad smo mi organizovali male turnire, ovo što rekao, bilo je to u basketu na tri, pa ovo sve imalo, sve imalo nekog smisla i tu se rodila i dobra prijateljstva, rodile se dobre ideje. Najveće je bogatstvo i samo bogatstvo, najveća provokacija svega je ideja. Ako imamo ideju šta hoćemo i sami pokušamo do te ideje doći. Ako neko sluša naš razgovor pa mu se neka ideja rodi, nek se javi. Znači to je najvažnija. Ključ svega je na vrhu te piramide. u Sve što smo sad pričali, 40 minuta, koliko. Na vrhu te piramide ideje ideja da šta uradi i da se nešto može uraditi. Ako ne, ako nemaš ideju i onda se treba kloniti nečeg što ima veze sa kreativnošću, marketingu i tako dalje, ali sam siguran da da ideja nije ništa wow nije ništa složeno nije ništa to su najobičnije najobičnije stvari sve velike ideje su stvari kad čujete isak slobodni pad Masta puta ubrzanje sve sve što je bilo veliko to su jednostavne stvari znači danas u okruženju gdje žive kako na mladi ljudi idu pa će studirati pa neće studirati, pa će... svi imaju samo pesimizma jer smo i natopili mi pesimizmom, zato što sport bi trebao da otvori, zato što u svaki dan je otvore nova mogućnost, za početak mogućnost da pobjede. A ovdje mogu pobjediti ako pomognu organizaciji jednog dobrog događaja u Pazovi. To je siguran sam pobjeda. I mora neko reći pobjedili ste. Pa ako pobjede, pa su dobili 100 eura ili nešto zaradili, to je još veća pobjeda. Pa će onda krenuti od te pobjede još šire. Ne znam, nama iz Pazove ovaj momak vodi sad konferansu o nekim stvarima jer smo čuli za njega. Ali on mora početi da se usavršava, postane Aleksandar, da postane još važniji, još značajniji. Znači, sve, svi su, svaki veliki veliki potez, velika je počinio od nečeg jednostavnog i malog. Znači, za, za početak samo da vjeruju da imaju negdje u sebi ideju i da će, da će biti bolji. Mi smo imali ideju i verovali smo da možemo ostvariti ovaj razgovor u emisiji Legende sporta sa Zoranom Avramovićem, direktorom Crvena zvezda marketing. Hvala vam što ste odvojili vreme. I bili gost emisije Legende sporta. Verujem da su naši slušalci i gledalci mnogo toga čuli i imali prilike da saznaju dosta toga novoga. Nažalost, vremena nije bilo a, savaznik da smo mogli još da pričamo, a ima tu još tema. U svakom slučaju, vidimo se u Staroj pazovi, vidimo, vidimo se na sportskim terenima. Hvala još jednom. Hvala vama i sve najbolje.